nedelju praotaca, odnosno na Materice 24. decembra 2017. godine, episkop šumadijski gospodin Jovan služio je svetu arhijerejsku liturgiju u Staroj Miloševoj crkvi u Kragujevcu. Vladiki su sasluživali protojerej Stavrofor dr. Zoran Krstić, protojerej Stavrofor magistar Rajko Stefanović, protojerej Stavrofor Savo Asenijević, protojerej Milić Marković i jerej Vladan Kostadinović i Dejan Marković. Nakon oslužene liturgije i pričešća vernog naroda, praznovanje Materice je nastavljeno u parohijskom domu zajedničkom trpezom ljubavi vladike sa sveštenstvom i vernim narodom. U nastavku pogledajte snimak arhijerejske liturgije.
zavide dobra dela Tvoja i proslave Oca našega koji je na nebesima. Slava sada i u vekove vekova. Care nebeski, utješljuju duša, istini koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš. Rizim se dobara i davaoče života, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blaži. Slavni si Boga za ljubav življa, da ga volimo, Gospod, Oče, naše najveće hvalu. Vreme da se služi, Gospodu, vladike svijeti, blagoslovite, blagoslove Bog naš, vlada sada i uvek i uvek. Amen. Da upravi Gospod korake vaše na svako dobro delo. Amin. Pomeni nas, vladike, da pomene vas, Gospod, Bogu, carstvu svom, slavo sada i uvek i uvek, uvek. Blagoslovi Vladiko. Blagosloveno carstvo, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek, Gospodu se pomolimo. Za vječni mir, spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo. Za sveta, za nepokolebljivost svetih Božih crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom pobožešli strahom uživa su njega, Gospodu se pomolimo. Za preosvećenog arhijereja našega Jovana, za časno prezbiterstvo Hristu đakonstvo, za sav klin i verni narod, Gospodu se pomolimo. Za blagoveni Hristoljubivi rod naš, za sve pravoslavne hrišćane, da im Gospod Bog pomogne da odole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Za svaki grad, kraj i one koji sa verom poreve u njima, Gospodu se pomolimo. Za blagoslovljenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Za putnike, bolesnike, pačenike i sužnje i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. A nas izbavi od svake nevolje, dnevne opasnosti te skobe, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Omeši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni drugi i sav život svoj Hristu Bogu predajmo.
štiti, spasi, pomili, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni, drugi sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Predje, Gospodi. Sada i u vekove vekova. Господу представися, Господи.
i soznanje na mnoga ljeta. Jasjašenjejšemu i visoko dostojnjejšemu arhijereju našemu, gospodinu Jovanu, Božijeju milostiju, pravoslavnomu episkopu Šumadijskomu, mnoga ljeta. I usavrši ovaj duhovni vinograd, koji zasadi desnica Tvoja. Bože,
i pesmo Otaca. Blagosloven jesi, Gospode Bože, Otaca naših, i hvaljeno i proslavljeno ime Tvoje u vekove. Blagosloven jesi, Gospodi Bože, Otec naših, i hvalno i proslavljeno ime Tvoje vo vijeki. Jer si pravedan u svemu što si učinio nama. Blagosloven jesi, Gospodi Bože, Otec naših, i hvalno i proslavljeno ime Tvoje vo vijeki. Blagosloven jesi, Gospode Bože, Otaca naših. Hvalno i proslavljeno ime Tvoje vo vijeki. Čitanje iz poslanice svetog apostola Pavla Kološanima. Braćo, kada se javi Hristos, život naš, onda ćete se i vi s njime javiti u slavi. Umrtvite dakle udove svoje koji su na zemlji, blud, nečistotu, strast, zlupokotu i lakomstvo, što je idolopoklonstvo, zbog kojih dolazi gnev Božji na sinove protivljenja, u kojima i vi negda hodiste, kada življaste u njima, a sad odbacite vi to sve, gnev, ljutinu, pakost, huljenje, sramotne reči iz usta svojih. Ne lažite jedan drugoga, jer svukoste staroga čoveka sa delima njegovim i obukoste se u novoga koji se obnavlja za poznanje, prema liku onoga koji ga je sazdao, gde nema jelina ni judeja, obrezanja ni neobrezanja, varvarina ni skita, roba ni slobodnjaka, nego je sve i u svemu Hristos. Mir ti, I duhovi tvojemu, aleluja, aleluja, aleluja. Mojsije i Aron među sveštenicima njegovim i Samuilom među onima koji prizivaju ime njegovo. Prizivah u Gospoda i on ih usliša. Mudrost, smenost, stojimo, čujmo sveto evanđelje. Čitanje iz Svetoga Evanđelja od Luke. Reče Gospod priču ovu, neki čovek zgotovi veliku večeru i pozva mnoge i u vreme večere posla slugu svojega da kaže zvanicama, dođite jer je već sve gotovo. I počeše se svi redom izgovarati. Prvi mu reče, kupih njivu i moram izići da je vidim, molim te izgovori me. I drugi reče, kupih 5 jarmova volova i idem da ih ogledam, molim te izgovori me. I treći reče, oženih se i zato ne mogu doći. I sluga taj, došavši, javi ovo gospodaru svome. Tada se razgnevi gospodar i reče sluzi svome, iziđi brzo na trgove i ulice gradske i dovedi amo siromahe, bogalje, hrome i slepe. I reče sluga gospodaru, učinjeno je kako si zapovedio i još ima mesta. I reče gospodar slugi svome, iziđi na puteve i među ograde i privoli ih da uđu da mi se napuni dom. Jer vam kažem da ni jedan od ovih zvanih ljudi neće okusiti moje večere, jer je mnogo zvanih, ali je malo izabranih. mir ti, blagovest
U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, vaše preosveštenstvo, visokoprečasni časni oci, braćo i sestre, srećan nam današnji praznik, praznik Vaskrsenja Gospodnjeg i praznik čekanja dolaska u telu Gospoda i spasa našega Isusa Hrista. U današnjem evanđelju ono što je glavno što nam Gospod poručuje jeste da dođemo jer je večera spremna. Sve je spremno, pristupite. Međutim, ono što možemo da čujemo u današnjem evanđelju jesu odgovori ovoga sveta. Izgovori zbog kojih ne želimo, ne možemo, ne dolazimo nepripremljenu večeru. Ako bismo malo dublje zagledali u suštinu, u razlog takvih odgovora, otkrili bismo veoma tužnu istinu. Nama ipak nije potrebna ta večera, to jest svaki izgovor koji se krije iza njive, iza jarma volova, iza skorije ženidbe, skriva zapravo bolnu istinu da taj koji poziva nije potreban, pa ni njegov blagoslov. Međutim, večera je spremna, vreme je da se služi, vreme je da se živi, vreme je da se uživa u Carstvu nebeskom. I oni koji su pozvani bivaju zamenjeni drugima, jer malo je pozvanih, puno je pozvanih, ali je malo odabranih. Od trenutka proslave vavedenja Presvete Bogorodice, naša crkva himnama obeležava radovanje zbog skorog dolaska u telo Gospoda našega spasa Isusa Hrista. Zbog toga što nam se rađa dete, Emanuil, sin, koji će na svoja pleća uzeti sve grehe ovog sveta, sin koji će zbog nas pretrpeti, krst nositi, sin čovečiji koji će postati prvi od svih onih ustalih, vaskrslih, od onih koji će u svojoj slavi sesti sa desne strane Oca, a samim tim i našu ograničenu prirodu, palu i uvajanu u mnoge grehe, u tminu i kopreni sagrešenja, očistiti i učiniti je tako čistom da sedne sa desne strane veličanstva Gospodnjeg, veličanstva Očevog. Tog trenutka, kada ta naša priroda bude sela sa desne strane Oca, bit će ispunjena i nada, milosrđe, verovanje u to da Gospod jeste sa nama, bio je sa nama i bit će sa nama. U ovu nedelju mi se, braćo i sestre, sećamo praotaca naših. Sećamo se utehe koje je dobio Adam i koji je dobila Eva. Sećamo se Sita. Sećamo se sina njegovog Enosa. Sećamo se Lameha i sećamo se Noja. Noje kao počinak, Noje kao patrijarh, prepotopski i potopski, koji je dočekao da vidi šta se dešava sa onima koji ne dolaze na večeru Gospodnju. Sa onima koji su svoje srce, svoju dušu, svoje biće opčinili i ogradili zidovima bespuća, zidovima samoljublja i učinili ga nesposobnim da vidi i razume reči Gospodnje, reči koje Gospod govori od trenutka kada nas je sazdao, čak i preko trenutka kada smo pali, do trenutka kada se jednoj devojci obratio kroz usta arhangela i rekao da će od Duha Svetoga začeti i da će to što će joj u utrobi biti 9 meseci biti spasitelj celoga sveta. On
koji je sišao među nas da bismo mi se uzdeli po blagodati i postali njegova braća. On koji je, ostavši ono što je bio, postao ono što nije bio, dao je sebe, rastočio u čašu besmrtnosti, u večeru koja je spremna. Danas se sećamo i svih bogovidaca gospodnjih Staroga Zaveta, onih koji su bili bijeni, mačem sečeni, koji su jednostavno ispovedajući veru svoga srca bili spremni da podnesu i najveće žrtve. Sećamo se psalmopevca Davida, sećamo se Solomona mudroga, onog istog koji je sagradio veliki hram gospodnji i u svetinju nad svetinjama smestio kovčeg zaveta, zalog našeg spasenja, spasenja koje je Gospod potpisao i ugradio, sagradio sa izabranim narodom, zavetni kovčeg, onog istog mesta na koje će kasnije biti uvedena i presveta majka Bogorodica. Svetinja nad svetinjama bila je smeštena u hramu, a onda, kada je došlo vreme, svetinje nad svetinjama se smešta u utrobi Marijinoj. Današnji praznik, braćo i sestre, u nedelji iščekivanja rođenja Gospoda i spasa našega Isusa Hrista, posvećen je im svim majkama. Sećajući se majki, mi se sećamo pre svega topline, sećamo se utehe, sećamo se onoga što smo svi mi kao deca imali i što imamo i dan danas. Majčinska ljubav jeste bezuslovna ljubav. A na taj način što je bezuslovna, ona ikonizuje upravo onu ljubav koju Otac naš nebeski ima prema nama. Pa čak i onda kada smo otpali, dao nam je Sina svoga jedinorodnog. Čak i onda kada smo se drznuli da okrenemo leđa Sinu ovaploćenom, ostao je uz nas kroz reči oprosti im oče jer ne znaju šta čine. I onda kada smo se pokajali, i onda kada smo izlili Petrove suze, kada smo povratili mir u srce svoje, poslao nam je Duha Svetoga da dušom progledamo, da dušom vidimo spasenje koje je pred nama, koje je sa nama, koje je u nama. Sećajući se majki, svih onih koji su, voleći svoju decu, prenele najlepši dar koji čovek čoveku može dati, dar ljubavi, dar mira, dar veselja. Sećamo se pre svega samoga Gospoda. Sećamo se dara ljubavi, dara svetlosti i dara veselja koji je pripremio za sve one koje je zove na večeru, jer je večera spremna. A spremni budimo i mi, braćo i sestre. Spremni da dočekamo spasa u telu. Spremni da se radujemo njemu, da živimo sa njim, da živimo u njemu, da pustimo da kroz nas deluje šireći svoj mir, jer to što budemo imali u srcu svome, to ćemo i drugima dati. Kao što majka voli svoje dete, tako i Gospod zavoli crkvu svoju, a mi, budući da smo u njoj, budimo spremni da volimo jedni druge, da živimo jedni sa drugima, radujući se u Gospodu koji je u drugom, u onom pored nas. Jer samo tako bit ćemo udostojeni poziva na večeru koja je spremna. Gospodu hvala za sve. Recimo, svijete duše svega uma svoga, recimo. Gospodi pomiluj. Gospode, Svetržitelju Boža, Otaca naših, molimo Te, usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj. Još se molimo za blagovetni Hristu, ljubivi rod naši, za sve pravoslavne i hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi
i za sve u Hristu bratstvo naše. Život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštaj i otpuštenje grehova, slugu Božih, braće i sestara ovoga svetoga hrama. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za blažene i nezaboravne svete patrijarhije pravoslavne, za blagočestive careve i za blagoverne carice, za osnivače ovoga svetoga hrama i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu koji ovdje počivaju za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za one koji plodove donose i dobro tvore u svetom i svečasnom hramu ovome, za one koji se trude, koji poju, i za prisutni narod koji očekuje od Tebe veliku i bogatu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Milosti čovjeka ljubi Bog i Tebi slavu donosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Vašeni molite se Gospodu. Molimo se za ugašene. Daj Gospod pomiluje. Daj nauči reči istine. Daj podrivađe pravde. Daj prisjedini svoje svetoj, sabornoj, apostolskoj crkvi. Spasi, pomojuj, zaštiti, sačuvaj Bože blagodaću Tvojom. Oglašeni glave svoje Gospodu priklonite. Oglašeni iziđite, vi koji ste oglašeni iziđite, niko od oglašenih da ne ostane, a vi koji ste verni, opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Premudrost. Slani vašu Tvojom, Tebi slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.
Vitore i priložnike ovoga svetoga hrama, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, sada u veki u vekove vekova. Arhijerejstvo Tvoje da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Svetjejšeg arhijepiskopa i patrijarha našega Irineja i sav svešteni sabor arhijereja Srpske crkve, da pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda sada i u vekove vekova. Blagoverni, Hristoljubivi i mnogostradalni rod naš u otadžbini rasejanju, da pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda sada i u vekove vekova. Arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svagda, sada i u vekove vekova. Preosveštene mitropolita, arhijepiskope i episkope, sveštenički, monaški čini, sav klir crkveni, sveštenstvo, monaštvo i vernike Šumadijske eparhije, bratstvo ovoga svetoga hrama, one koji uče i koji se uče u strahu Božijem, Hristoljubivu vojsku našu, putnike, bolesnike, paćenike i sužnje po tamnicama, logorima, zatočeništvima, siročad, prognanike, nevoljnike i sve stradalnike na Kosovu i Metohiji u svim srpskim i pravoslavnim zemljama, da ih se seti, ozdravi i pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda, sada i u vekove vekova. Vas, srodnike vaše i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda, sada i u vekove vekova. Sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Sam dan savršen, svet, miran i bezrešan od Gospoda molimo. Anđela mira, vernog vođu čuvara duša i dela našeg od Gospoda molimo. Obrožda i odpuštenje grehova i sagrešenja našeg od Gospoda molimo. Dobro i korisno dušama našim i mir svet od Gospoda molimo. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda molimo. Kraj života našega da bude hrišćanski, bezbolan, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu molimo. Pomenuši presve
presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Ti si nas iz nebića priveo u biće, kad smo otpali podigao si nas opet i nisi prestao da sve činiš, dok nas nisi uzveo na nebo i darovao nam carstvo to je buduće. Za sve to mi blagodarimo tebi, jednorodnom Sinu tvome, Duhu tvome svetome, za sva znana i neznana, vidiva i nevidiva dobročinstva koja su nam učinjena. Blagodarimo ti za ovu službu koju si izvolio da primiš iz naših ruku, iako pred tobom stoje 1000 arkanđela i bezbroj anđela, heruvimi, serafimi, šestokrivi, mnogoki, krilati koji lebde. Pobedničku pesmu pojući, kličući, uzvikujući, govoreći. Ako su
mi čovekoljubivi vladiko kličemo i govorimo, sveti jesi, presveti i jednorodni tvoj, sin i duh tvoj sveti. Sveti jesi, presveto ličanstvena je slava tvoja, ti si tako zavoleo svet svoj, da si sina svoga jednorodnoga dao, da svaki koji veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. On došavši, ispunivši sav domostroj spasenja za nas u noći u kojoj beše predan, upravo samoga sebe predade za život sveta. Uzevši hleb u svoje svete, prečiste i neporočne ruke, zablagodari, blagoslovi, osveti, prelomi, dade svojim svetim učenicima i apostolima rekavši: primite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Tako isto i čašu po večeri govoreći: pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta koja se za vas i radi mnogih proliva na otpuštenje grehova. Sjećajući s ove spasonosne zapovesti svega onoga što se radi nas dogodilo, krsta, groba, tridnevnog vaskrsenja, uzlaska na nebesa i sedanja s desne strane i drugog i slavnog dolaska. Tvoje od tvojih, tebi prinoseći radi svega i za sve. Tebe pojem. Još ti prinosimo u slovesnu i beskrvnu službu i prosimo i molimo i preklinjemo, nispošli duha tvoga svetoga na nas i na ove predložene darove. Blagoslovi vladiko sveti hleb. I učini ovaj hleb časnim telom Hrista tvoga. Amin. A to što je u čaši ovo, časnom krvlju Hrista tvoga. Amin. Blagoslovi vladiko oboje. Pretvorivši ih duhom tvojim svetim. Amin. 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 Da ove svete tajne budu onima koji se pričešću na trezveno dušeno otpuštanje grehova, na oproštenje sagrešenja, na zajednicu duha tvoga svetoga, na ispunjenje carstva nebeskoga, na smelost prema tebi, ne na sud ili na osudu. Još ti prinosimo u slovesnu službu za preminule u veri, praoce, oce, patrijarke, proroke, apostole, propovednike, evanđeliste, mučenike, ispovednike, podvižnike i za svaki duh pravednika preminulog u veri. Osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladicicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju. Amen.
i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru, čitava, časna, zdrava, dugovečna, i da pravilno upravlja rečju istine tvoje. Pomili, Gospode, preosvećenog episkopa našega Jovana i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru, čitava, časna, zdrava, dugovečna, i da pravilno upravlja rečju istine tvoje. Pomjani, Gospodi, preosvješenješeg arhijereja našega Jovana, prinosjašago sjatija Darisija, Gospodevi Bogu našemu, ozdraviš i spaseni blagovjernago, i Hristo ljubiva goroda našego. Jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, u vekove vekova. I da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi, pomiluje. Nevolje, gneva, opasnosti, teskove, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluje. Spasi, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoju. Gospodi, pomiluje. Savršen svet, miran i bezgrešenog Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Sa čistom savješću na otpuštanje grehova, na oproštaj i sagrešenja, na zajednicu Duha Tvoga Svetoga, na ispunjenje Carstva Nebeskoga, na smelost prema Tebi, ne na sud ili na osudu. I udostoj nas, Vladiko, da smeleno suđeno smemo prizivati Tebe, nebeskoga Boga, Oca, i govoriti. Naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amen.
izveo sve iz nebića u biće. Sam, Vladiko, pogledaj sa neba na one koje su svoje glave priklonili tebi, jer ih nisu priklonili telu i krvi na tebi strašnome Bogu. A ti, Vladiko, svetinje koje su pred nama, razdeli svima nama na dobro, svakome prema njegovoj potrebi. Plovi sa onima koji plove, putuj sa putnicima i seljuj bolesne lekaru duša i tela naših. Blagodaću i milosrđem i čovekoljubljem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim, blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Ti zaista Hristos, Sin Boga živoga, koji si došao u svet da grešnike spasiš, od kojih sam prvi ja. I još verujem da je ovo samo prečisto tijelo Tvoje i ovo sama časna krv Tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me, oprosti mi sagrešenja moja, otimična i nehotična, učini na rečju i delom svesno i nesvesno, i udostoj me da se neosuđeno pričestim prečistim tajnama Tvojim, na otpuštenje grehova i na život večni. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću gasiti tajnu nekretima Tvojim, niti ću dati izdanički sebe kao Juda, već kao pokojni razvojnik ispovedam Te, pomeni me, Gospode, u carstvu Tvome. Neka mi pričešćivanje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela. Amin. Oca
hvala tebi, Bože. Božim, mirom i ljubavlju priskupite. svete, prečiste, besmrtne, nebeske i životvorne, strašne Hristove tajne, stojeći smerno, dostojno zablagodarimo Gospodu. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Izvolivši sav dan savršen, svet, miran i bezgrešan, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebe, Gospodi. Vladimo Ti čoveku ljubi, vladimo dobro Tvoje duša naše, što si nas i u danas i naše u svojoj nebeski
Vladice naše porodice, čisto Djeve Marije i svih svetih Tvojih. Jesi Ti osvećenje naše i Tebi slavu nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Miru iziđimo. O imeni Gospodnji. Gospodu se pomolimo. Gospodimo miluj. Gospode, Ti blagosiljaš one koji Tebe blagosiljaju i osvećuješ one koji se u Tebe uzdaju. Spasi narod Tvoj, blagoslovi nasljeđe Tvoje, čuvaj punoću crkve Tvoje, osveti one koji ljube krasotu doma Tvoga. Ti ih proslavi božanskom silom Tvojom i ne ostavi nas koji se u Tebe nadamo. Daruj mir svetu Tvome, crkvama Tvojim, sveštenicima i prepodobnom monaštvu i svemu narodu Tvome. Jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon odozgo je silazi od Tebe. Oca svetlosti, Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek od vekova. Amin. Molimo Gospodnje, blagosloveno mi njega vjeka. Molimo Gospodnje, blagosloveno mi njega vjeka. Molimo Gospodnje, blagosloveno mi njega vjeka. Blagoslov Gospodnji da dođe na vas njegovom blagodaću i čovekoljubljem, svagda, sada i u vekove vekova. Amin. Slava Tebi, Hriste Bože, nado naša, slava Tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i nje pristojno vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vladiko svjati blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih Hristos, istiniti Bog naš, molitva prekse svoje matere, sveti slavni se hvalnih apostola, među svetima oca našega Jovana, arhijepiskopa Konstantino Apostol Zlatoustoga, svetih pravotaca naših i svetih stolpnika, Danila i Luke, sveti srpski prosvetitelja i učitelja, Simeona mirotočivoga, svetitelja Save, Arsenija Maksima, Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog, Jovana San Franciskog, Nikolaja Žičkog, Nektarija Eginskog, svetih velikomučenika Georgija Pobjedonosa i Lazara Kosovskoga i novomučenika Kragujevačkih, prepodobnih otaca naših, Simona Monaha, Justina Ćelijskog, Simeona Dajbavskog, Serija Radonječkog i prepodobne matere naše Anastasije, sveti pravedni Bogoroditelja Joakima i Jane i svih sveti da nas pomiluje i spase, kao blagi čovekoljubi. Molitvami svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Svetima vladike naše, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Na zdravlje i spasenje, molitve i sveto pričešće i srećan praznik.
Pomažite.